Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zadovoljan rezultatima sinoćnje sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija posvećenoj Kosovu. On je za Glas Amerike rekao da je Srbija imala priliku da na otvorenoj sjednici upozna međunarodnu javnost sa situacijom na Kosmetu, nakon uvođenja taksi na srpsku robu i odluke o transformaciji kosovskih bezbjednostnih snaga. Vučić je ambasadorima poručio da je uplašan za budućnost srpskog naroda na Kosovu, ali i cijelog regiona. Naveo je da je Priština ugrozila sve Srbe tako što je podigla takse na robu iz centralne Srbije i da ne postoji pravno opravdanje za formiranje vojske Kosova. Hašim Tači je istakao da se ništa vanredno nije dogodilo prošle nedjelje i da je vojska trebalo da bude formirana i ranije. Vučić je iskoristio pravo na repliku, rekao je da nije čuo nikoga ko se pozvao na neki zakon ili pravilo koje bi opravdalo potez Prištine da formira vojsku. Niko nije, mnogi su citirali rezoluciju 1244, ali niko nije citirao ni jedan zakon na osnovu koga su oni smeli da naprave svoju vojsku. Zato postoji jedan jednostavan razlog, zato što taj zakon ne postoji. Gostujući u emisiji Oko na radio televiziji Srbije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da je predsjednik Srbije na sjednici Savjeta bezbjednosti UN-a iznio na jedan veoma argumentovan način sve ono što predstavlja kršenje rezolucije 1244. Rusija je također, kao što sam rekao, potpisala svoj zahtjev pored našeg zahtjeva za održavanje ove sjednice. Također, veoma ste jasno čuli da su i oni ponovili između ostalog i ono što je predsjednik Vučić rekao, a to je da mi tražimo da se poštuje rezolucija i da se donese odluka o demilitarizaciji, odnosno raspuštenju bilo kakve oružane formacije van KFOR-a na Kosovu i Metohiji. Sa druge strane, vidjeli ste da kod Tačija je reč o političkoj priči. Reč je o lažima. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović ocijenio je da je zvanični Beograd izvojevao dobru diplomatsku pobjedu na sjednici Savjeta bezbjednosti UN-a u Njujorku. Srbija je sve uradila kako treba. Dobro je da se vidi da svijet razmišlja da bez učešća institucija Srbije nema rješenja za kosovsko pitanje. Na sjednici Savjeta bezbjednosti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao Ujedinjene nacije da preuzmu veću ulogu u budućnosti u pregovaračkom procesu Beograda i Prištine. Evropska unija je juče ponovo insistirala na ukidanju jednostranih tarifa na robu iz centralne Srbije i BiH i pozvala prištinske vlasti da nastave primjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ali i da formiraju zajednicu srpskih opština.